Armija BiH. Eto, da ne bude da ne ispunjavamo želje i Seferu, jer jednostavno znamo da Sefer i njegove Sandžaklije obožavaju kanal S. Sve to vodi taj vojni vrh i ljudi, neki ljudi iz predsjedništva. To je ta sandžačka linija, kao što je gospodin Ganč. Znači to je taj srž pokvarenosti koji se uhvatio tamo i... Mislim da je njima u prvom redu krivo što smo mi sprečili ovu eskalaciju fundamentalista, izvinjam se. Toga usledilo je i divljenje, nazovimo ih, navijača Novog Pazara. Prava drama nastupa onog trenutka kada se sa stadiona krenulo put Raške. Autobus sa fudbalerima kao i sa navijačima i automobile predsjednika Prištine Željka Ražnjatovića Arkana osuli su kamenicama huligani koji su bili na samoj ulici. Čuli su se i pucnjevi iz vatrenog oružja. Epilog ovoga, poštovani gledaoci, vidite i sami. Ja mu kažem, Milutine, sve je zatvoreno oko tebe, ptica ne može izaći, ispod tebe je prokopan tunel, nemoj se igrati sa glavom. Naredite prekid vatre ili će, bojim se, svašta biti. Vodi računa da se predsjedniku ništa ne dogodi, ti ćeš fino da izađeš, dogovorit ćemo se za tvoje vojnike, ti znaš da smo sarađivali. Smiri se, Milutine, jedna mala greška, ideš u zrak do Trebevića. Kad podijele Bosnu, Srbi i Hrvati, rad će stati, rad će onda stati. A pali je put pod noge, pa u su pravo, da ih više ne gledamo, odmio i đavo. A pali je put pod noge, pa u su pravo, da ih više ne gledamo, odmio i đavo. Logističkim poslovima i potporom iz Sandžaka upravljao Sulejman Ugljanin. Ugljaninova uloga u podršci jedinici i dobri odnosi sa Izetbegovićem bili su osnovni razlog zbog čega su na čelo jedinice zasjeli Zulfikar Ali Špago kao komandant, odnosno Nihad Bojađić kao njegov zamjenik, obojica iz Novog Pazara. S tim da je Bojađić s početka 90-ih bio član najužeg obezbjeđenja Sulejmana Ugljanina. Kada je riječ o rasvjetljavanju zločina u Trusini, državno tužiteljstvo istražuje i ulogu Nihada Bojađića, nekadašnjeg zamjenika komandanta jedinice Zulfikar, koji, kako pouzdano doznajemo, zbog neraščišćenih ratnih računa, bolje reći međusobnog prebacivanja odgovornosti za stravične zločine, već dugo izbjegava kontakte sa svojim nekadašnjim komandantom. A kada smo već kod Ali Špage i njegovog zamjenika Bojađića, te dijela zločinačke ekipe iz jedinice Zulfikar, onda treba konstatirati kako se oni sumnjiče i za premlaćivanje i mučenja hrvatskih civila u logoru Muzeju Jablanici, koji je formiran u aprilu 1993. a zatvoren godinu dana kasnije. U ovom logoru ukupno je bilo zatočeno 450 Hrvata, od kojih je 362 bilo civila. Uzalud je mnogo muslimana iz Sandžaka, Iraka, Irana. Nasrnulo na bosanske Srbe, teli su ih vešati na vrbe. Shvataju da će žuč biti prekrupan zalogaj, tako da komandant legija izmišlja navodni sukob sa Mladićem kako bi na vrijeme pobjegao iz Sarajeva. Štab srpski Urovački Arti, izvoli. Da, kapitan legija. Evo sad ću ti zovem komandanta. Samo našte. Halo? Šta je gospodin komandanta? Reci legija. A šta je bilo to, šta je bilo to? Ne možemo nikako da tapkamo mjesto. A? Sve neki ratni profiteri rekao ovdje. Da.
Ima sad taj Mladić je došao, sad iz dana sam se svađao s njim gore u... Šta je bilo s Mladićem? Oni ne vole nas ovdje, ova komanda gore. Pa ako je tako, brate, onda šta imate tu da tražite? Mislim, stvarno sam probao, sad 2 dana smo stali sa svim akcijama, jer neću da radim akcije i da mi svaki dan ovdje pojan čovjek bez veze, a mi dalje tapkamo u mestu, razumijete? Da. A niko neće da se svađa kako da se napravi taj napad i ta ofanziva da padne više za Sarajevo. Pa da. Koja znam, ja mislim da je najbolje solucija da se mi vratimo tamo. Pa najbolje bi to bilo, ajde vidite, jel imate šansu odatle da uzmete helikopter? Pa probat ću vas s ovim glavnim pukovnikom, ovdje da vidite. Ajde.